Pitanje da li će se penzije i plate u javnom sektoru povećavati tokom ove godine zaokuplja pažnju penzionera i zaposlenih u Srbiji. Ministar financija Dušan Vujović izjavio je da je siguran da povećanje plata i penzija neće biti simbolično, ali da mora biti definisan fiskalni prostor u okviru koga se mogu delimično povećati primanja, a da pritom ne bude ugrožen trogodišnji program vlade. Sa druge strane, stručnjaci se slažu da je rano govoriti o eventualnom povećanju plata i penzija. Bivši srpski ambasador u Izraelu Miodrag Isakov smatra da do ove dileme ne bi ni došlo da smo se kao društvo uhvatili u koštac sa kriminalom i korupcijom. Jedno od rešenja koje pominje je ozbiljno hvatanje u koštac sa nezakonito i neopravdano privatizovanom imovinom. Da li političke elite u Srbiji uopšte žele da do te borbe dođe i koliko odlaganje može da košta sve nas zajedno? To odlaganje nas već košta, jer sad se budžet puni tako što se štedi na platama i na penzijama, znači to plaćaju svi građani, umjesto da se novac uzme odande, gdje je nagomilan godinama na razno razne nezakonite, nelegalne i nezaslužene načine. I zato ja sam predlagao i predlažem i dalje da se donese zakon o poreklu imovine i da se odnosi na, naravno na sve građane, s tim što za većinu 90% građana to ne bi bio nikakav problem da ispune neki formular šta sve imaju i kako su to stekli i da se vidi odmah iz aviona da je to sve legalno i moguće bilo ostvariti, ali jako je teško objasniti kako je neko za vrlo kratko vreme, za nekoliko godina došao do desetine miliona eura. To sve što ne može da se dokaže poreklo, kako je stečeno, treba oduzeti i na taj način rešiti problem penzija. Ja bih to sve vratio u penzioni fond, a ne u budžet, jer će onda se opet trošiti kao i do sada na potrošnju i na razne sumnjive investicije i burazerske privatizacije, nego u penzioni fond koji bi se onda umnožavao i omogućio redovne isplate penzija, a time bi se u isto vrijeme smanjilo i opterećenje budžeta, jer sad trenutno 30% budžeta se izdvaja za penzije. Tako bi se otvorile mogućnosti za različite investicije iz budžeta. I premijer Aleksandar Vučić je pre nekoliko dana saopštio da su zahvaljujući većoj naplati poreza na dodatnu vrednost, akciza i carine i većih neposrednih prihoda, stvoreni uslovi da u avgustu počnu razgovori o povećanju plata u javnom sektoru i penzija. Ideja je da se pre kraja godine povećaju penzije svim penzionerima i plate za oko 360.000 ljudi.